Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 46-godišnjeg ŽD iz Banovaca i 61-godišnjeg MP iz Belegiša zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nasilje u porodici. Sumnja se da je ŽD verbalno i fizički napao roditelje, a MP suprugu. Oni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji rasvetljeno je 14 teških krađa na štetu vlasnika vikendica na području opštine Inđija. Policija je pronašla 52-godišnjeg muškarca za kojeg se sumnja da je od septembra ove godine provaljivao u vikend kuće čiji su vlasnici bili odsutni i krao alat, tehničku robu, hranu, piće, gorivo. Ukradene predmete je prodavao na pijacama i otpadima sekundarnih sirovina u Beogradu i Staroj Pazovi. Policija je pronašla jedan deo ukradenih predmeta i vratila vlasnicima. Protiv osumnjičenog podneta je krivična prijava nadležnom tužilaštvu. U industrijskoj zoni u Krnješevcima u toku je izgradnja trafostanice jačine 30 MW. U pitanju je investicija EPS distribucije, vredna oko 2,5 miliona evra. Gradi se na teritoriji opštine Stara Pazova, koja je dala zemljište i deo infrastrukture, naglasio je danas pri obilasku gradilišta predsednik opštine Đorđe Radinović. U pitanju je veoma važna investicija za dve opštine i dve industrijske zone, čiji se završetak očekuje do kraja sledeće godine. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo magistar Vuk Radojević uručio je danas 44 ugovora poljoprivrednicima iz Vojvodine koji su dobili bespovratna sredstva za sufinansiranje nabavke konstrukcija i opreme za biljnu proizvodnju u zaštićenom prostoru. Ukupna vrednost dodeljenih ugovora je 20 miliona dinara, od čega je iz pokrajinskog budžeta obezbeđeno blizu 10 miliona dinara. Realizacijom tih investicija u pokrajini će pod plastenicima biti još 47.981 metara. Prema rečima sekretara Radojevića, u 2016. godini je u podizanje i opremanje plastenika uložen 51 milion dinara, a sredstva je dobilo 176 poljoprivrednika. To ulaganje je omogućilo da pod plastenicima bude 213.000 kvadratnih metara. Sutra u naselju Banovci Dunav u periodu od 11 do 12 časova bez struje će biti trafostanice Dunav 1 i trafostanica Motel. Ukoliko lokalna skupština usvoji predloženi tekst nacrta odluke o izmenama i dopunama odluke o lokalnim administrativnim taksama, koji je na javnoj raspravi do 7. decembra, za zahtev, molbu, predlog, prijavu i drugi podnesak plaćaće se lokalna administrativna taksa 300 umjesto dosadašnjih 290 dinara. Za žalbu protiv rešenja, za rešenja koja donose organi opštine i za uverenja predložene su veće takse za 10 dinara od dosadašnjih. Predloženo je uvođenje nove takse za izdavanje rešenja kojim se odobrava obavljanje taksi prevoza od 900 dinara, za izdavanje taksi dozvole 1600 dinara. Za izdavanje lokacijskih uslova za trafostanice predviđa se taksa od 18.000 dinara, za lokacijske uslove za pomoćne objekte, odnosno garaže, ostave i drugo, predlaže se nova taksa od 10.000 dinara po kvadratu, a za parking je 450 dinara za 1 kvadratni metar. Javna rasprava o nacrtu ove odluke traje do 7. decembra, a pisane primedbe se mogu predati na pisarnici opštinske uprave opštine Stara Pazova ili na mail rasprava@starapazova.rs. U stomatološkoj službi Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi godišnje se obavi blizu 2000 preventivnih pregleda i intervencija kod dece koje se prvi put najčešće javljaju sa pojavom karijesa. Novopečeni roditelji često zapostavljaju brigu o oralnoj higijeni njihovih beba, a stručnjaci preporučuju da prvi stomatološki pregled dete treba da obavi godinu dana nakon rođenja. U Staropazovačkom domu zdravlja navode da ovakvi slučajevi nisu praksa, s obzirom da se prvi put jave kada se kod njihovog deteta pojavi karijes, najčešće hronično oboljenje u predškolskom i školskom uzrastu. Početkom treće godine života počinje se sa upotrebom paste za zube, ali bez fluora, jer deca tog uzrasta refleksno gutaju pastu. Između pete i sedme godine može se početi sa korišćenjem pasti sa fluorom, ali uz obavezan nadzor roditelja dok dete ne nauči da ispljune pastu. Do osme godine dete bi trebalo da savlada pravilnu tehniku pranja zuba i samostalno održava oralnu higijenu.
Vreme će sutra tokom jutra biti oblačno sa slabim snegom. Tokom dana biće promenjivo oblačno, suvo i malo toplije. Duvaće umeren severozapadni i zapadni vetar. Minimalna temperatura -1, a najviša dnevna 6 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas. Doviđenja.